Meteorolozi kažu da će danas biti čak 38 stepeni. Kažu i da će duvati slab severoistočni vetar. Naime, jutros u 7 sati u Raški izmereno 19 stepeni, a za danas, za popodne i uveče, prognozirana je temperatura od 36 do 38 stepeni. I za narednih 7 dana najavljuje se veoma toplo vreme sa temperaturama iznad proseka, pa će se one kretati u intervalu od 36 do čak 40 stepeni. U petak se očekuje malo svežije, a temperatura će se kretati od 32 do 37 stepeni. Pre podne će biti sunčano, posle podne promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom uz pojačan severozapadni vetar. Zatim će biti promenljivo oblačno i svežije sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Temperatura u većini mesta biće ispod 30 stepeni. Izbjegavanje boravka na suncu u najtoplijem delu dana, lagana ishrana, adekvatno oblačenje i unošenje dovoljno tečnosti u organizam saveti su lekara građanima zbog veoma toplog vremena koje se očekuje tokom narednih dana. Posebno treba izbjegavati boravak na otvorenom prostoru, na suncu u periodu kada je najveća vrućina od 10 do 17 časova. Uzimati laganu hranu, voće i povrće i unositi dosta tečnosti u organizam. Hroničnim bolesnicima savjetuje se uredno lečenje i terapija, a u slučaju pojave tegoba, pogotovo kod srčanih bolesnika, kada se osete bolovi u grudnom košu, potrebno je obustaviti svaki napor i potražiti savjet lekara. Kada su visoke temperature vazduha, savjetuje se nošenje sa sobom flašice sa vodom, boravak u hladovini, nošenje lagane i komotne odeće, zaštitnih šešira i naočara. Savjetuje se i uzimanje voća i 5 obroka dnevno. Odmor i oprez u saobraćaju, šetnje ujutru i uveče, boravak u hladovini parka, pored reke, pod krošnjom drveta ili na terasi, kao i oprez na kupalištima, rekama i jezerima. Čuli ste kako nas vreme očekuje u narednih 7 dana, dakle zaista vruće sa temperaturama iznad 40 stepeni, čuli ste i šta savjetuju lekari, a mi vam preporučujemo da rasleđenje u ovim vrelim danima potražite ovde na gradskom bazenu u Raški.